Letio sam mu u susret. Tamo me čekao stari bijelac. Kimnio mi je u znak dobrodošlice i pružio prekrasna krila kakva je i sam imao. Pripadaju onima koji su vjerovali u život, rekao je. Tada sam pod sobom spazio beskonačni crni bezdan od kojeg mi se zavrtjelo u glavi i bio bi se strovalio u njega da mi nisu zadržala krila. Bijelac i ja poletjeli smo zajedno prema nekom čudesnom svjetlu koje je zračilo puninom snage, sjaja i topline. Pod tim svjetlom sve mrlje mog života postale su vidljive. Čak što više, ono ih je brisalo, sve moje nedostatke uklonilo. Tog trena zastor je spao nad tajnom života i ja sam vidio stvarni poredak svega u prirodi. Vidio sam oceane, mora i na moru brodove, a zatim veliko kopno, nepregledna brda i doline i na njima gradove, ceste, aerodrome. Na cijeloj zemlji vidio sam njegove tragove i shvatio tko je gospodar i komu sam vjerovao.